Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. U slavu i čast prvog arhijepiskopa srpskoga, prosvetitelja Save, prinosimo ti, Gospode, u beskrvnu žrtvu, u prednebeski tvoj žrtvenik. Amin. Blagosilja se ovaj hleb u ime Otca. Amin. I Sina. Amin. I Svetoga Duha. Amin. Slavlja sada i uvek u vijeku je vijeku. Amin. Blagosilja se ovaj žito u ime Otca. Amin. I Sina. Amin. I Svetoga Duha. Amin. Slavlja sada i uvek u vijeku je vijeku. Amin. Ajde, deče se, da okrećemo kola. Dođite svi. Dođite svi ovako. Sad?